Izložba pod nazivom 13. jul 1941. godine prkosa i ponosa predstavlja značajan doprinos njegovanju kulture sjećanja, kazao je otvarajući izložbu predsjednik Matice Crnogorske Ivan Jovović. Ova izložba pokazala je da Herceg Novi pamti svoje rodoljube kao i žrtve koje su date za slobodu. Uvjereni smo da je Matica Crnogorska u partnerstvu sa Nacionalnom zajednicom Crnogoraca Hrvatske ovom izložbom doprinijela da se na jedan prije svega pregledan način sagledaju istorijski tokovi 13. jula 1941. godine, ne samo sa vojnog aspekta, nego u jednom širem društveno-političkom kontekstu, jer borba protiv okupatora je istovremeno podrazumijevala i borbu za klasno i nacionalno dostojanstvo crnogorskog naroda. Ove činjenice su bile od presudnog značaja da ustanak dobije opštenarodni karakter. Autori izložbe i kataloga su tekstualno, kao i brojnim dokumentima, mapama i fotografijama, vjerodostojno prezentovali sve najbitnije detalje o 13. julskom ustanku. Treba napomenuti da su autori stavili akcenat i na doprinos Crnogoraca u podizanju ustanaka u drugim republikama bivše Jugoslavije i njihovom učešću u inostranim ratnim misijama tokom rata, što govori o kadrovskim kapacitetima sa kojima je raspolagalo crnogorsko komunističko rukovodstvo, predstavljajući prije svega okosnicu narodno-oslobodilačke borbe, da bi jednostavno mladi imali jasnu predstavu što je to bio 13. julski ustanak. Zato je i Matica Crnogorska ovom izložbom omogućila sagledavanje nekih od bitnih ili najbitnijih segmenata 13. julskog ustanka. Autori izložbe su istoričari Adnan Prekić i Jadranka Selhanović, predsjednik Nacionalne zajednice Crnogoraca u Hrvatskoj Danilo Ivezić i generalni sekretar Matice Crnogorske Ivan Ivanović. Izložba će biti otvorena do 28. oktobra.